Pripadnici Jagodinske saobraćajne policije tokom vikenda isključili su iz saobraćaja petoro vozača koji su automobilom upravljali pod dejstvom alkohola. Patrola policije u Despotovcu zaustavila je Ford koji je vozio 22-godišnji mladić, koji je izašao iz automobila i počeo da beži. A kada su ga sustigli i doveli u službene prostorije, alkotestom je utvrđeno da je imao 1,56 promila alkohola u organizmu. Saobraćajna policija u Jagodini iz saobraćaja je isključila vozača Fijata koji je vozio sa 2,97 promila alkohola u organizmu, 33-godišnju ženu koja je upravljala Citroenom sa 1,91 promila alkohola, vozača Škode sa 1,39 promila alkohola, kao i vozača Land Rovera sa 1,24 promila alkohola u organizmu. Svi vozači su zadržani i protiv njih će biti podnete odgovarajuće prekršajne prijave.